Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Federaciju danas. U Sarajevu i Tuzli nedavno su osvanili uvredljivi grafiti koji se tiču jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini. Policija je za sad dokumentovala dva antisemitska incidenta. U oba slučaja radi se o ispisivanju grafita na zgradama i ulazima zgrada u kojima žive Jevreji. Predsjednik jevrejske zajednice u BiH, Jakob Finci, izrazio je zabrinutost povodom grafita i rekao da su Jevreji neugodno iznenađeni pojavom antisemitskih natpisa u Tuzli i Sarajevu. Dodao je da je bolje reagovati na vrijeme i skrenuti pažnju stanovnicima BiH da su Jevreji ravnopravni građani na ovim prostorima već više od 450 godina. Nažalost, ovaj incident je, može biti, jedan odvojeni incident koji se neće ponoviti. Ali jednostavno znate kako kažu, koga zmija ujede, ti se i guštera boje, a Jevreje zmija antisemitizma jako žestoko ujela, koštala nas i 85% našeg naroda i zbog toga smo morali da reagujemo, jer važno je na vreme ukazati na nešto dok se još može spriječiti. Finci je prokomentarisao izjavu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, koji je sinoć gostujući u emisiji Ćirilca na TV opisao ezan, poziv sa džamije na molitvu, kao arlaukanje. Ovom izjavom Dodik je, kako Finci kaže, pokazao kako funkcioniše bosansko-hercegovačka demokratija, te da nažalost postoji mogućnost da takav čovjek sutra bude izabran za jednog od članova predsjedništva BiH. Osudama se pridružuje i gradonačelnik Sarajeva. Iz uloge grada Sarajeva najoštrije osuđujemo jedan ovakav čin. Naravno, ne možemo ga posmatrati kao izolovan i pojedinačan čin, jer se desio i u Sarajevu i u Tuzli. Zaista ne bi komentarisao izjave gospodina Dodika. On je takve i slične izjave i ranije davao i mislim da je to neprimjereno, krajnje neozbiljno i ne bih komentarisao. Konstitutivnost Bosne i Hercegovine najbolje se ogleda kroz ovakve incidente koji su u život stavljaju pod znak pitanja. Izjave srpskog kandidata za člana predsjedništva BiH osudili su iz OHR-a, koji kažu da u ovoj zemlji ima previše provokativne i beskorisne retorike, ali da se neće spuštati na Dodikov nivo, već očekuju reakciju državnih organa u BiH. Upravo će reakcija nadležnih organa ustanoviti čija je odgovornost uvredljivih antisemitskih grafita u Sarajevu i Tuzli. Nova skupštinska većina i kantonalna vlada, stara praksa. Stranačko zapošljavanje u javnim institucijama i preduzećima koje kontroliše aktuelna vlast je nastavljeno, optužuje opozicija. Međutim, vlast ne smatra da je povećano zapošljavanje u kantonalnim institucijama i preduzećima sporno, te poziva nadležne istražne organe da ispitaju eventualne neregularnosti. Opozicija optužuje aktualnu vlast da je nastavila staru praksu stranačko-rodbinskog zapošljavanja u kantonalnim institucijama i javnim preduzećima. Sve to dovode u vezu sa predstojećim izborima i navodnom kupovinom glasova. U principu ništa nije promijenilo, što smo i govorili kada je došlo do smjene vlade. I dalje se nastavlja ta ista politika koja je bila prije, samo to je priradila SDA, sad to radi PDA. Pored smanjenja broja građana u Tuzlanskom kantonu, da zdravstvene institucije imaju ove godine veći broj zaposlenih nego prethodne godine. Znači, da se povećava. Kupovina, da kažem tako, kako glasova, tako i podrške kroz zapošljavanje i ono što je najžalosnije u svemu ovome, to su zapošljavanja koja nemaju konkursnu proceduru, to su zapošljavanja koja se direktno dogovaraju na određenim interesnim skupinama. Vladajuće političke strukture u Tuzlanskom kantonu, a evo što danas dobija najekstremniji oblik, zapravo žele da drže građane u tom talačkom odnosu kako bi mogli to stanje zloupotrebljavati u čisto izborne svrhe. Kantonalni premijer relativizira problem i smatra da je povećano zapošljavanje u javnim institucijama i preduzećima bilo neophodno. Svjesno smo mi i tada kazali da ima nekih 41 i 42 povećanja uposlenih kad je u pitanju budžet Tuzlanskog kantona za 2018. Kad su u pitanju javne ustanove koje nisu u ingerenciji, evo rekao bi, i ne finansiraju se na teret budžeta Tuzlanskog kantona, ne mogu evo komentarisati tamo o zapošljavanju jer nisam uključen u te procese. I dok premijer poziva nadležne institucije da ispitaju eventualne neregularnosti, opozicija je skeptična u rad istražnih organa koji bi mogli ispitati sumnjiva stranačko-rodbinska zapošljavanja. Ukoliko neko ima neke dokaze da se ti procesi odvijaju nezakonito, onda je dužan da to prijavi nadležnim službama da ispitaju te stvari. Pravosuđe je rak rana ovoga društva i tu leži ključ
svih naših problema. Da je pravosuđe i ole nezavisno, da je i ole funkcionisalo kako treba da funkcioniše, mi danas ne bismo bili u situaciji u kojoj se nalazimo. Na potezu je pravosuđe i nadležne inspekcije koji su do sada za slična zapošljavanja bez konkursa i sumnjive stranačko-rodbinske kriterije tokom konkursnih procedura zaključili da je sve bilo po zakonu. O aktuelnostima iz Zeničko-Dobojskog kantona govorimo u nastavku. Te aktuelnosti nam donosi kolegica Gordana Ristović-Muslija. Gordana, dobar dan. Dobar dan iz Zenice. Grad Zenica će provesti presudu Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine u vezi sa komunalnim taksama, saopćeno je na vanrednoj konferenciji za novinare, ali će iskoristiti sva pravna sredstva da naplati takse priređivačima igara na sreću za period od donošenja osporene odluke gradskog vijeća do objavljivanja presude u službenim novinama. Gradonačelnik Zenice je presudu Ustavnog suda ocijenio političkom i najavio njeno obaranje pred sudom u Strasburu. Presuda Ustavnog suda Federacije u vezi sa odlukom Gradskog vijeća Zenica o komunalnim taksama ne odnosi se na grad Zenica, ali će biti provedena, izjavio je gradonačelnik Fuad Kasumović. Komunalne takse su izvorni prihod lokalnim zajednicama. Njihova visina ovisi od vrste djelatnosti, ali i akumulativnosti te djelatnosti, a Ustavni sud nije cijenio taj parametar. Ova presuda je preslikana, paste, kopij nekih presuda od možda 3-4 godine prije, ali mi te parametre nismo uzeli. I nema Ustavni sud pravo reći da je akumulativnost i djelatnost isto. To može budala reći. Kasumović tvrdi da je ova presuda dio, kako je rekao, političke koristi vladajućih stranaka, argumentirajući to podatkom da je podnositelj apelacije Ustavnom sudu bio kantonalni premijer Miralem Galijašević, a ne kantonalni sud u Zenici. Presuda je, tvrdi, također posljedica korumpiranosti i političkog utjecaja na Ustavni sud Federacije. Po onome što meni kažu, ogromna je se borba vodila između kladiončarskog lobija i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ovo je jedna od rijetkih, da ne kažem, jedina odluka koja je donesena preglasavanjem. A mi idemo u Strasbur da oborimo presudu Ustavnog suda koja se ne odnosi na grad Zenicu. U upravnom postupku koji će pokrenuti pred Ministarstvom financija, gradska uprava će retroaktivno naplatiti takse priređivačima igara na sreću po osporenoj odluci gradskog vijeća. Po zakonu Ustavnom sudu, nijedna odluka Ustavnog suda nema retroaktivno dejstvo ukoliko se u samoj odluci to ne napiše. Nijedna odluka koja je vezana za kladionice, bilo ih je 7, 8, 9, 10, ne znam, nija za različite općine, nije do sada imala retroaktivno dejstvo. Iz kabineta kantonalnog premijera, koji je, podsjećamo, na zahtjev grupe gradskih vijećnika i predstavnika priređivača igara na sreću Ustavnom sudu podnio apelaciju, saopćeno je da je ovakva presuda očekivana. Po istom osnovu ranije su proglašene neustavnim odluke općinskih vijeća o komunalnim taksama u nekoliko gradova u federaciji, navodi se između ostalog u saopćenju premijera Zeničko-Dobojskog kantona. Predstavnici delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini i Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine boravili su u radnoj posjeti Zeničko-Dobojskom kantonu. Sa premijerom Miralemom Galijaševićem, a zatim i članovima vlade i zastupnicima kantonalne skupštine, razgovarano je o kapacitetima i sposobnostima za ispunjavanje obaveza na putu ka Evropskoj uniji. Vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu su blagovremeno i uspješno završile obaveze predviđene upitnikom Evropske unije i kao sudionik u mehanizmu koordinacije pokazale kooperativnost, ocjenjuju delegacije Evropske unije, no slijede novi izazovi. To su prije svega programi kantonalnih vlasti, zatim saradnja sa drugim kantonima te federalnim i državnim nivoom vlasti i jačanje kapaciteta i uspostava stručnih timova koji će raditi na pitanjima evropskih integracija. Važno je znati da se pri tome ne radi samo o zahtjevima, na taj način osiguravaju se benefiti koji će uslijediti ako se kantoni dobro pripreme za procese koji u fazi pregovaranja za pristup slijede. Postojeći, ali i svi propisi koji će se na kantonalnom nivou donositi moraju biti usklađeni sa legislativom Europske unije i to je jedan od najvažnijih zadataka koji slijede. Smatramo da postoji potreba da institucionalnim jačanjem koordinatora, kroz ured koordinatora pri vladi Zeničko-Dobojskog kantona, kao i svih zaposlenih, i svakako da će nam ovo koristiti da u horizontalnoj i vertikalnoj koordinaciji sa ostalim kantonima
evo, stvorimo uslove da ovom vrlo važnom pitanju odgovorimo na najbolji mogući način. Tokom posjete održan je sastanak sa administracijom vlade i Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona, čije su teme bile kapaciteti i potrebe kantonalne administracije u procesu evropskih integracija. Zeničko-Dobojski kanton je osmi kanton kojeg je delegacija Evropske unije i Direkcija za evropske integracije Bosne i Hercegovine posjetila s ciljem razgovora o ovim temama i spremnosti za ispunjavanje obaveza na putu ka Evropskoj uniji. Na pretkraj emisije donosimo priču o ljetu u gradskoj biblioteci u Zenici. Gordana, hvala ti za sada. Vidimo se još jednom pred kraj emisije. A BH privreda mogla bi opet pretrpjeti velike štete. Ministarstvo ekonomije Kosova uvelo je carine od 17% na uvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine, a to je direktan udarac na BH proizvođače i prerađivače mlijeka. Između ostalog, ovakvim mjerama Kosovo krši odredbe ugovora o slobodnoj trgovini CEFTA, smatraju BH zvaničnici. Carinama na mlijeko i mliječne prerađevine iz Bosne i Hercegovine vlasti Kosova ugrožavaju nastavak izvoza, ali i domaću proizvodnju. Ovakvim mjerama BH proizvod nije konkurentan na tržištu Kosova i ne bi se mogao adekvatno prodavati. Doći će do prestanka izvoza na Kosovo, a razlog je u činjenici da se cijene ne mogu uvećati za 17% koliko bi naši kupci na Kosovu trebali da uvećaju cijene naših proizvoda. Niti mi možemo dati dodatni popust od 17% kako bi one ostale na istom nivou cijena na kojem su do sada. Domaćim kompanijama tržište Kosova od velikog je značaja. Prema podacima Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, u prošloj godini izvezeno je proizvoda vrijednosti više od 10 miliona KM. Zasigurno će doći do pada izvoza ovih proizvoda na tržište Kosova i do nastajanja viška mlijeka u Bosni i Hercegovini. Uprkos odredbama Centralnoevropskog ugovora o slobodnoj trgovini, koje garantiraju međusobno smanjenje ili ukidanje carinskih ograničenja, kosovski organi još u aprilu odlučili su na BH proizvode uvesti carinu od 17% na uvoz mlijeka i mliječnih proizvoda iz naše zemlje. Odluka je na snagu stupila prije 2 dana. Svi pokušavaju da zaštite domaću proizvodnju na regularan ili neregularan način i to je jednostavno bitka koja stalno traje i stalno će trajati. Ono što je najbitnije je da BH što brže reaguje. Kako su nam potvrdili iz Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, generalni sekretar CEFTA na putu je prema Kosovu. Tamo će pokušati odgovoriti Kosovu od uvođenja zaštitnih mjera. Bosni i Hercegovini u suprotnom eventualno preostaje, potvrdnje nadležnih, uvođenje kontramjera. Žetva hljebnog žita zbog loših vremenskih uslova još nije potpuno završena. Kišni period svakodnevno umanjuje prinos i kvalitet žita, čija otkupna cijena nikada nije bila niža, a zbog takve cijene najveći broj ratara sa područja Semberije odlučio je ovogodišnji rod iskoristiti za stočnu ishranu. Na jesen će, tvrde, ugasiti proizvodnju. Otkupna cijena od 20 feninga po kilogramu ne može pokriti ni dio troškova uloženih u proizvodnju. Poticaji nisu došli na vrijeme, a sada su ratari ponovo prepušteni sebi. Nekontrolisan uvoz hljebnog žita iz regiona domaće ratare doveo je na rub propasti. Ovdje u tržišnoj privredi svi mi to dobro znamo. Država ima samo dva instrumenta, znači poticaj i porezi. A ja bih samo pitao gdje su robne rezerve. Ništa drugo. Jer da imamo institut robnih rezervi, ovo se ne bi desilo na tržištu. Zato će tvrde farmeri zaustaviti proizvodnju hljebnog žita, a ovogodišnji rod u najvećoj mjeri iskoristiti za prehranu stoke. Doće vrijeme da se u Semberiji neće sijati više tapše ni pšenica. Ljudi jednostavno, tu nema matematike i to je apsurd svih apsurda. Jedni ostavljaju za stočnu hranu, jedni će, ja ću najvjerojatnije ostaviti pšenicu kući, pa vidjeti šta ću. Pozitivan sektor trenutno čini mljekarstvo. Povećana proizvodnja prati dobar kvalitet. Od oko 300 kooperanata okupljenih u kom mljekari Dule iz Seberskog sela Drgaljevac, dnevno otkupi i preradi oko 13 tona mlijeka, a svi proizvodi plasiraju se na tržište Bosne i Hercegovine. Kvalitet mlijeka je uobičajeno standardan, radi se na popravljanju i sad je to malo angažovano i uzorkovanje češće i uzorkovanje od strane ministarstva, njihovi ljudi to radi, tako da se kvalitet popravlja. Cijena se u zavisnosti od kvaliteta kreće od 50 do 60 feninga, što ovu proizvodnju, tvrde farmeri, čini rentabilnom. Za garantovan otkup i sigurna zarada od neprocjenjivog su značaja. Relativno sam zadovoljan u ovom vremenu i sa ovim nivom ulaganja i obimom. Zadovoljan sam, cijenom sam zadovoljan i otkupom, jer
To je valjda najsigurnije u ovoj državi na ovom području. No zbog loše agrarne politike o većoj proizvodnji farmeri ne mogu razmišljati, a domaći otkupljivači im bolje uslove ne mogu ponuditi. Bosna i Hercegovina je tvrde jedina zemlja u regionu koja ne preduzima mjere zaštite domaće proizvodnje. Nekontrolisan uvoz guši domaću proizvodnju, te farmeri traže hitnu reakciju nadležnih. Državna regulatorna agencija za radijacijsku i nuklearnu sigurnost BiH u saradnji sa Međunarodnom agencijom za atomsku energiju radi na podršci medicine, nuklearne medicine, radiologije i radioterapije. Dosadašnja pomoć Međunarodne agencije za atomsku energiju realizovana je najvećim dijelom kroz podršku putem edukacije medicinskog osoblja i nabavljanja medicinske opreme. Za Kliničko-univerzitetski centar u Sarajevu nedavno stigao jedan SPECT CT uređaj koji se koristi u dijagnostici u nuklearnoj medicini. Evo, za bolnicu, odnosno Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske u Banja Luci u toku je realizacija jednog značajnog projekta gdje se priprema laboratorija za proizvodnju radiofarmaceutika, isto tako u vrlo značajnom iznosu od 250.000 evra. A evo, kao vanredni projekat, nedavno je odobren i budžet od 400.000 evra za nabavku jednog CT uređaja koji će se koristiti za radiološku dijagnostiku u bolnici Kasindo. U nastavku donosimo vijesti iz Unsko-sanskog kantona Harise i danas aktuelna tema su bili migranti. Upravo tako, dobar dan na iz Bihaća. S današnjeg sastanka vlade Unsko-sanskog kantona i operativne grupe za koordiniranje aktivnosti i nadzora nad migrantskom krizom na području Unsko-sanskog kantona doneseni su određeni zaključci u rješavanju smještaja ilegalnih migranata. U narednih 5 dana lokacija će biti određena. Iako je stav Međunarodne organizacije za migracije jasan i lokacija poznata, premijer Unsko-sanskog kantona Husein Rošić detalje nije iznosio u javnost. Za sada je potvrđeno da je ugovor sa vlasnikom hotela Sedra potpisan i da će u narednih nekoliko dana, nakon što budu izvršene određene pripreme, migrantske porodice, žene i djeca biti smješteni u prostorije hotela Sedra. Trenutno se radi opet o statistički podaci broja djece. Ono što mi znamo da je u đačkom domu 100 porodica, to je što znamo, nemamo još podatak, jel tako Hazime, koliko je ukupno djece. Znamo da na prostoru općine Velika Kladuša ima 65 djece. Dakle, govorimo o onim kategorijama koje će biti izmješteni u hotel Sedra. Potrebno je izvršiti inspekcijski pregled i ustanoviti u kakvim uslovima se nalaze prostorije hotela, kao i detaljan medicinski pregled migranata koji će tu biti smješteni. Mi bismo trebali napraviti te pripremne radnje kad je u pitanju dezinfekcija, deratizacija, kao i napraviti jedan screening potencijalnih bolesnika, odnosno napraviti pregled te djece i roditelja, da bismo koliko toliko prevenirali određene zarazne bolesti u kolektivnom smještaju. Još nema potvrde o iznalaženju lokacije na kojoj će biti smješteni migranti koji trenutno borave u đačkom domu u Bihaću i parku Borići pored doma. Predložena lokacija u Medenom polju na domak Bosanskog Petrovca, kako nam je potvrdio premijer, ipak ispunjava uslove Međunarodne organizacije za migracije, nakon što su obavljeni razgovori sa načelnikom Bosanskog Petrovca Zlatkom Hujićem, ali zvanične potvrde još nema. Za ponedjeljak je najavljen sastanak premijera Huseina Rošića sa načelnicima i gradonačelnicima Unsko-sanskog kantona, nakon čega će javnosti biti prezentovan svi rezultati dosadašnjih pregovora. U kompleksu šehidskog mezarja Kamičani Kozarac kod Prijedora klanjana je kolektivna dženaza za 3 prijedorske žrtve, Fikreta Crljenkovića, Adema Bešića i Mehmeda Mulalića. Klanjanje dženaze predvodio je rejs ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Fikret Crljenković imao je 26 godina kada je ubijen, a njegovi posmrtni ostaci pronađeni su 2017. godine na lokalitetu Miska Glava na području Prijedora. Još se traga za više od 760 žrtava. 3 šehida identifikovano. Razlog je premještanje komisije za DNK iz Bosne i Hercegovine u Holandiju u Haag. Zbog toga ni u Srebrenici nije bilo veći broj identifikacija, iako mi ovdje u Prijedor imamo preko 100 šehida koji su otkriveni na korićanskim stjenama i čija dženaza se očekuje. Međutim, zbog sporosti ove identifikacije ove godine oni nisu, dakle, bili ovdje danas. Toliko za ovo javljanje iz Bihaća. Ena, lijep pozdrav!
Harise, hvala ti za uključenje u današnju emisiju. Doviđenja. Mogući višak uposlenih zbog velikog smanjenja broja učenika upisanih u prve razrede srednjih škola na području Srednjobosanskog kantona glavna je tema kako sindikata obrazovanja, tako i nadležnog ministarstva. Viška će biti, slažu se i jedni i drugi, međutim o broju njihovi stavovi se mnogo razlikuju. Posljednjih dana predstavnici sindikata srednjeg obrazovanja upozoravaju da je ugroženo više od 200 radnih mjesta, te pozivaju nadležno ministarstvo i kantonalnu vladu da izrade program mjera zbrinjavanja tehnološkog viška. U resornom ministarstvu pak raspolažu s nešto drugačijim brojkama. U školama srednjim je 99 osoba ili djelatnika ostalo bez dijela norme. Imamo 5 osoba koji bi mogli biti tehnološki višak. Iz nadležnog ministarstva poručuju da na izradi programa mogu raditi tek nakon raspisivanja konkursa za prijem radnika u osnovne škole, a u kojima bi veliki broj prosvjetnih radnika koji bi izgubili norme u srednjim školama mogli pronaći svoje radno mjesto. To, tvrde u vladi, neće biti toliko drastično kako predstavlja sindikat. U osnovnim školama je došlo do povećanja broja zbog 9. razreda i bit će potrebe za nešto većim brojem kadrov, naročito predmetne nastave. Naša je procjena da ne bi trebao niko ostati bez posla, da bi sve norme trebale biti popunjene. Iskreno se nadam da svi ovi ljudi koji su se našli u ovakvoj situaciji, da će oni namiriti svoju kompletnu normu u osnovnoj školi, a dijelom i u srednjoj školi. O ovoj temi će se i dalje lomiti koplja, no činjenica je da ni projekcije za naredne godine o broju učenika nisu optimistične. Tako se prema procjenama ministarstva u narednih 5 godina očekuje 600 učenika manje, što znači gubitak jedne škole u Srednjobosanskom kantonu, a time naravno i novo smanjenje broja uposlenih. Još jednom ćemo do Zeničkog studija. Gordana, kao što si i najavila, donosiš priču o manifestaciji Ljeto u biblioteci. Tako je, Ena. Opća biblioteka u Zenici i ovo ljeto svojim članovima, ali i svim zainteresiranim, ispunjava različitim sadržajima. Već tradicionalni program Ljeto u biblioteci ove godine se uz prostor ove ustanove realizira i na drugim lokacijama i nudi kurseve stranih jezika, radionice i izložbe. Uz volontere za neke od ovih sadržaja angažirani su i profesionalci, pa smo tako zabilježili radionicu Mala kućna muzika sa Đanijem Pervanom, muzičkim producentom. Kako u kućnim uslovima sa što minimalnijim ulaganjem u opremu snimiti zvuk i baviti se muzikom na jedan poseban način, posjetiocima nesvakidašnje radionice objašnjavao je Đani Pervan, muzičar sa dugogodišnjim iskustvom. Ovaj danas radionica bazirana upravo na tome da, kao što se nekad snimalo, jedan cijeli orkestar, cijeli bend se snimao jednim mikrofonom koji je plasiran tačno tu gdje optimalno svi u orkestru kupi onoliko koliko njihova pozicija i njihova uloga u orkestru to zaslužuje. Kako postati i šta zapravo znači zanimanje muzičkog producenta, najbolje može objasniti osoba koja je u svojoj muzičkoj karijeri sarađivala sa brojnim bendovima kao što su Darko Rundek i Cargo Orkestar, Zabranjeno pušenje, Letuštuke, Skroz, producirajući neke od najpoznatijih muzičkih numera tih izvođača. On je taj koji u stvari treba tu ideju, njegov glavna uloga je tu ideju autora muzike i benda ili kantautora, svejedno, što bolje donese do publike, u stvari, realizuje na nosaču zvuka do publike ili na radiodifuziji ili danas preko internet streaminga. Ova radionica samo je jedna u nizu koje u toku ljetnih dana organizira Gradska biblioteka u Zenici. Tu su razno razne kreativne radionice za djecu, imamo čak kreativnu radionicu košarke, pa joge za najmlađe, svega tu ima, zaista onako zanimljivih programa, puno sadržaja i puno polaznika. Ove godine mislim da smo oborili i rekord po broju polaznika, preko 500 ljudi se prijavilo. Uz učešće velikog broja volontera koji će raditi na radionicama učenja stranih jezika, brzog čitanja pa čak i likovnih i muzičkih vještina, Gradska biblioteka je ostvarila saradnju sa nekoliko priznatih pisaca i umjetnika, što je novitet za manifestaciju Ljeto u biblioteci. Toliko iz Zenice za ovo uključenje. Doviđenja do ponedjeljka. Hvala i zeničkoj ekipi. Gordana, doviđenja. Sinoćnjim svečanim otvaranjem Livanjskog kulturnog ljeta stanovnici Livna, njihovi gosti i turisti moći će pratiti 25-dnevnu manifestaciju koju već 7. godinu zaredom organizuju načelnik i općina Livno.
Ako je suditi prema prvim sadržajima, ovogodišnje bilivojnsko kulturno ljeto moglo nadmašiti sva prethodna. Započelo je svečanim otvorenjem i biranim glazbenim notama. Jako sam iznenađena događajima koji su se pripremili za ovaj, za ovo kulturno ljeto. Napreduje se, vidimo po izvođačima, po kvaliteti programa, po sadržajima, po brojnim predstavama, koncertima. Čini mi se da svake godine ide se za jednu stepencu više. Za sviju po nešto ima. Stvarno, organizator je se potrudio sa jednim dobrim i šarolikim programom u ovog Livanskog kulturnog ljeta obogatiti. To i jeste bio cilj organizatora, da u programu uživaju svi, od najmlađih do najstarijih. Sedmu godinu zaredom organiziramo ovu kulturnu manifestaciju i smatram da naš grad to i zaslužuje. Nastojimo da imamo što bolji i bogatiji program, tako i ove godine, znači od predstava za naše najmlađe stanovnike našega grada do predstava za odrasle. Godinu siromašnu kulturnim zbivanjima ljeto obilno dopuni. Pomno birani sadržaj uz nastup mnogih poznatih imena iz svijeta umjetnosti i kulture, kako iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, pa i onih preko oceana, trebali bi zadovoljiti najrazličitije ukuse. Za kraj pogledajte i prognozu vremena za sljedeća tri dana. Sutra će u našoj zemlji prevladavati sunčano vrijeme. Poslije podne umjeren razvoj na oblake, ponegdje u centralnim, sjeverozapadnim i sjeveroistočnim područjima Bosne može usloviti lokalne pljuskove. Jutarnje temperature od 14 do 20, na jugu do 23, na dnevne od 28 do 34 stepena. U nedjelju pretežno sunčano. U Bosni postepeno na oblačenje tokom poslije podneva i u večernjim satima može usloviti kišu, pljuskove i grmljavinu. U Hercegovini pljuskovi i grmljavina očekuju se u večernjim satima. U ponedjeljak pretežno oblačno s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Toliko u ovom izdanju Federacije Danas. S vama smo ponovo u ponedjeljak. Do tada, doviđenja.